U narednih 7 dana Pirot će biti šahovski centar Srbije, ali i Balkana. Zahvaljujući entuzijastima iz šah kluba Čast i Slava, dobili smo organizaciju otvorenog međunarodnog prvenstva centralne Srbije. Iza našeg kluba i grada stali su Šahovski savez Srbije i Šahovski savez centralne Srbije. Dva saveza stoje iza nas, ali ono što je veoma važno, to je da kažemo i da je ceo grad stao iza ove naše akcije, iza ovog našeg turnira, i lokalna samouprava je maksimalno izašla svim našim zahtevima u susret. Domaćin, tehnička škola, ovaj divni ambijent je obezbedila, hvala celom kolektivu na tome. Ekonomska škola, muzička škola koja je uzela i učešće u ovom našem otvaranju, sportski centar, ne bih volela da nekog preskočim, sponzori turnira i tako. Mislim da je ovo projekat celog grada i hvala svima na razumevanju i na podršci. Šahovski savez Centralne Srbije posle 5 godina obnovio tradiciju organizovanja otvorenog prvenstva Centralne Srbije u šahu. Naš klub i grad nisu slučajno izabrani za domaćina. Naime, mi smo imali 6 takvih takmičenja od 2011. do 2016. godine i onda evo posle ove velike pauze grad Pirot je dobio priliku da bude začetnik obnavljanja ove tradicije. Naročito mi je drago što se to dešava baš u godini kada šah u Pirotu doživljava ekspanziju. Šahovski klub Čast i Slava je osvojio prvo mesto u drugoj ligi Centralne Srbije i naredne godine će se takmičiti u prvoj ligi Centralne Srbije u drugom rangu takmičenja u sistemu Šahovskog saveza Srbije. Takođe, ženska ekipa Šahovskog kluba Čast i Slava narednog vikenda kreće takmičenje prve ligi Centralne Srbije za žene sa velikim ambicijama i moguće je da će konačno i grad Pirot dobiti i prvoligaša u ekipnom sportu, u šahovskom ekipnom sportu. Biće to pravi šahovski spektakl, a o kakvom se turniru radi najbolje govori lista učesnika. Za vredne nagrade takmičiće se 74 šahista i šahistkinja iz 14 različitih šahovskih federacija. Tu su pored šahista iz Srbije gosti iz Bugarske, Rusije, Turske, Crne Gore, Hrvatske, Sjedinjenih Američkih Država, Indije, Kirgistana, Singapura, Novog Zelanda. Među njima je 7 velemajstora i 10 intermajstora. Najzvučnije imena svakako su bugarski velemajstor Delčev, naš legendarni velemajstor Rajković, Rus Brijakin. Zaista žestoka konkurencija. Posle svečanog otvaranja, turnir je sinoć počeo. Gradska većnica za sport Ivana Stamenović simbolično je povukla prvi potez u partiji Rajković-Karademir. U prvom kolu nije bilo iznenađenja. Pobjede su zabeležili svi favoriti. Od šahista iz Pirota i Koline pobjede su ostvarili Todorović, Minčić, Stoimenov, Manić, Remije, Tonić i Mitić. Drugo kolo na programu je večeras. Turnir se igra u 9 kola po švajcarskom sistemu i traje do 23. novembra. U subotu će za sve učesnike biti organizovani brzopotezni turnir. Sve partije igraju se u medijateci tehničke škole.